Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su vesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Selma Ljajić. Posle Beograda i Niša, Kancelarija Fonda za razvoj Republike Srbije otvorena je i u Novom Pazaru u prisustvu ministra privrede Slobodana Cvetkovića i predstavnika lokalne vlasti. Otvaranje ovakve kancelarije od velikog je značaja za privrednike Novog Pazara, ali i cele regije, ocenili su zvaničnici. Naglasili su da će to doprineti razvoju malih i srednjih preduzeća, privrednih društava, likvidnosti i privrede uopšte, kao i otvaranju novih radnih mesta. Svečanosti su prisustvovali ministar turizma i omladine Husein Memić i direktorka Kancelarije Fonda za razvoj Republike Srbije Tatjana Matić. Ono čime će se baviti i naša kancelarija i čime se bavi Fond za razvoj jeste pre svega doprinos novom zapošljavanju, doprinos likvidnosti privrede, omogućavaće kancelarija svim zainteresovanim preduzetnicima da dobiju informacije vezano za programe i kredite koje nudi Fond za razvoj, što samostalno, što u saradnji sa Ministarstvom privrede. I mislimo da je od velikog značaja ne samo za Novi Pazar, nego za čitav Raški upravni okrug, dakle i za Kraljevo, i za opštinu Tutin, i za opštinu Vrnjačka Banja i opštinu Raška, otvaranje ove kancelarije, jer negde oko 300.000 ljudi praktično će moći kroz ovu kancelariju da dobije sve informacije, pomoć i da aplicira za kredite Fonda za razvoj, koji su u ovom trenutku sigurno najpovoljniji koji postoje ne samo u Srbiji, nego ja mislim i u regionu. Sigurno ima veliki značaj za privrednike Novog Pazara i šireg regiona, jer pored Beograda, Niša, sad i u Novom Pazaru postoji ova kancelarija. Sigurno da je postojala potreba i ranije da puno znači za privrednike, značaj je još veće ako znamo da ovde nije bilo strani investitora i da je veoma značajna pomoć našim privrednicima. Mi kao Ministarstvo privrede imamo trenutno raspisanih 3,2 milijarde dinara sredstava opredeljenih upravo za mala, srednja preduzeća, za nabavku opreme, za žensko preduzetništvo. I ovim putem mislimo da ćemo mnogo bliže i mnogo bolja propulzivnost informacija biti prema potencijalnim korisnicima. Koristim i priliku da sve pozovemo ovde iz regiona, koliko sam razumeo, ovde oko 300.000 stanovnika postoji, da budu proaktivni, da dođu, da se zainteresuju, jer naš posao je sa aspekta Ministarstva privrede uspešan ukoliko uspemo da plasiramo sredstva. Javni poziv za sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova raspisan je u petak i bit će otvoren do kraja godine. Građani mogu konkurisati za sufinansiranje zamene stolarije, za ugradnju termičke izolacije, kotlova na pelet, toplotnih pumpi, ugradnju termotehničkih izolacija u kućama i stanovima, ugradnju solarnih kolektora i panela. Sve informacije o uslovima konkursa kao i potrebna dokumentacija dostupni su na sajtu grada Novog Pazara. Sufinansiraju se mere pojedinačno, a ove godine postoji mogućnost sufinansiranja i različitih paketa mera. Pojedinačne mere će se finansirati, to jest subvencionisati 50% od vrednosti radova ili materijala ili proizvoda, s tim što postoji određena ograničenja. Znači, na primjer, za stolariju je do 160.000 dinara za kuće, a za stanove do 120.000 dinara. Znači, postoje ograničenja u subvenciji i postoje ograničenja u procentu finansiranja, odnosno subvencije. Što se tiče paketa mera, imamo tri paketa mera. U prošlom javnom pozivu, koji je bio prošle godine, nisu postojali paketi mera, nego su se građani mogli prijaviti samo za pojednu meru, recimo stolariju ili toplotnu pumpu. A u ovom javnom pozivu, građani, znači, da kažem i ovo, znači, pre paketa mera, građani mogu da se prijave i za dve mere. Naprimjer, neće paket mera, hoće recimo da ugrade stolariju i hoće da ugrade toplotnu pumpu. Mogu da se prijave za dve mere. A paketi mera, postoje tri paketa mera, osnovni, standardni i napredni. A u sklopu projekta primjena reciklaže tekstilnog otpada, reciklažni centar je dobio 44 kontejnera za primarnu reciklažu tekstila.
Cilj je smanjiti efekat zagađenosti, jer na godišnjem nivou u Novom Pazaru sakupi se 60 tona tekstilnog otpada. Kontejnere je obezbedio grad Novi Pazar. Ovi kontejneri koji su nam upravo stigli, oni će nam poslužiti za odvajanje tog otpada. Mi ćemo dodeliti proizvođačima otpada, tekstilnog otpada, da tu skladište JKP će preuzimati i dalje ovdje u ovom reciklažnom dvorištu privremeno skladištiti, te slati odabranom operateru na dalju preradu. Vremenske amplitude posljednjih dana donele su mnogo posla lekarima novopazarske hitne službe. Najviše problema imali su asmatičari, ali i svi ostali hronični bolesnici. Također, u toku je sezona respiratornih virusa, pa je potreban i dodatan oprez i ponašanje u skladu sa simptomima. Prema rečima doktora Damira Husovića, hronični bolesnici ne smeju da prestaju sa uzimanjem terapije, a da se svi koji se loše osjećaju usled vremenskih promjena obrate svom izabranom lekaru. Što se tiče naših pacijenata, to su uglavnom hronični pacijenti sa pogoršanjima. Sad su krenule respiratorne virusne infekcije sezonskog tipa. Preko dana su temperature visoke za ovo doba godine. Noći su izuzetno hladne. Znači, šta da radimo? Šta da rade oni u stvari? Ajde prvo za hronične. Blago vama kad imate nas. Kad dođe do pogoršanja, tu je hitna služba. Redovno ispijanje terapije na prvom mestu, egzacerbacije, koje su u slopu hroničnih bolesti. Naročito tu bih istakao hronične plućne bolesnike, asmatičare i opstruktivce. Kad krenu, njima napadi gušenja, inhalacije, odnosno redovno korištenje pumpica, ne popušta, tu je hitna služba. Svi smo mi pomalo meteoropate. Promjene vremena i tekako utiču na naš zdravstveni status. Svi mi sad malo osjećamo neki umor, neke posljedice leta koje smo proveli ovako ili onako. Najvažnije za nas relativno zdravu populaciju bez izraženih simptoma bolesti jeste adekvatna fizička aktivnost i adekvatna ishrana. Škola za osnovno muzičko obrazovanje Stevan Mokranjac svake godine upisuje đake. Ove godine upis za pripremnu nastavu produžen do kraja oktobra i istakla je nastavnica solfeđa Aida Hudović. Pravo na upis imaju učenici uzrasta do 9 godina, odnosno koji su sada drugi razred osnovne škole. Pohađanje pripremne nastave je besplatno. EUPRO Plus je otvorio nagradni likovni konkurs za učenike i učenice srednjih škola i gimnazije iz 99 gradova i opština u regionima Šumadije i Zapadne i Južne i Istočne Srbije. Tema ovogodišnjeg likovnog konkursa je Stvaramo zeleniju budućnost. Konkurs će biti otvoren do 17. novembra ove godine. Sve informacije i propozicije su dostupne na internet stranici programa EUPRO Plus, likovni konkurs za kalendar za 2024. Nakon hladnog jutra, tokom dana pretežno sunčano i toplije vreme, maksimalna dnevna temperatura od 16 do 20 stepeni, u Novom Pazaru najviše 18. Poštovani gledalci, pratili ste vesti, hvala vam za pažnju i doviđenja.